predsjedniče vlade Republike Srbije, gospodine ministre odbrane Republike Srbije. Vodovi artiljerijsko-raketnih sistema PASARS i PANCIR slika se prenosu u realnom vremenu u visokoj rezoluciji i obezbeđuju pravovremenu vizualizaciju vrši savremenim senzorima u optičkom i IC spektru na daljinama i preko 30. I visini do 5. Vrši se detekcija dronova u svim pravcima u kopnom vozilu Bob Kiv. Koso desno od posmatračnice, a odatle na komandno mesto taktičke grupe korišćenjem integrisanog sistema veze RetroV. Na monitoru broj 6 pratimo prikaz slike sa daljinski pilotiranog vazduhoplova Vrabac upotrebom udaljenog videoterminala. Možemo vidjeti na monitorima broj 2 i 3, a združena operativna slika bojišta